Federalno ministarstvo zdravstva u saradnji s ambasadom Republike Italije i italijanskom korporacijom za razvoj u Bosni i Hercegovini pokrenulo je kampanju koja za cilj ima smanjenje stigme i diskriminacije osoba s mentalnim poremećajima u društvu, naročito djece. Jasminka Borovac. Uključivanje mladih u socijalni ambijent je edukaciju kadra koji radi s njima, prioriteti su projekta. Dakle, ovo je projekat koji se odnosi znači na maloljetnike koji imaju problema kad je u pitanju mentalno zdravlje, ali on u stvari prije svega bavi se edukacijom osoba koje rade sa tim maloljetnicima i naravno prati izbliza sve što se dešava sa tom djecom i naravno pokušava na pravilan način da im pomogne. Problem mentalnog zdravlja je izuzetno velik. Izuzetno je velik u uređenim zemljama, a kamoli ovdje kod nas. Svako peto dijete ima probleme sa mentalnim zdravljem. To je dakle 20% djece. Sport i društvene djelatnosti značajni su oblici prevencije mentalnih oboljenja. Zbog toga je u kampanju uključen i kapiten fudbalske reprezentacije Bosne i Hercegovine. Zaista mi je velika čast što sam drugu godinu već zaštitno lice ovoga projekta i što svojim likom mogu pomoći ovoj korporaciji da napreduje iz godine u godinu. Projekt podrške djeci realizira se pod zajedničkim pokroviteljstvom entitetskih ministarstava zdravstva, a današnji događaj upriličen je u okviru obilježavanja Svjetskog dana mentalnog zdravlja 10. oktobra. Za Infotop, Jasminka Borovac.